U Beloj Palanci u subotu 9. septembra održan tradicionalni rukometni memorijalni turnir Zoki i Sale. Domaća ekipa je ugostila budućeg suparnika iz B Super lige Dubočicu iz Leskovca, kao i članove prve lige Istog Žitorađu i Aleksinac. Memorijal se igra u sećanje na dva prerano preminula rukometaša iz ovog grada, Zorana Stevanovića i Sašu Vasića. I Zoran i Saša su bili golmani ovog našeg kluba, koji su eto, nas, da kažem, i tragično i prevremeno napustili. I već godinama unazad Omladinski rukometni klub organizuje ovaj memorijalni rukometni turnir. Od pre par godina taj turnir je ušao i u kalendar sportskog turističkog leta Bela Palanka, tako da je svake godine pokrovitelj ovog turnira opština Bela Palanka. Turnir je održan u prelepom ambijentu sportske dvorane Banjica, a zanimljiv je i podatak da je bio jednodnevni, pa su sve ekipe imale po dve jake provere za predstojeća takmičenja u istom danu. U polufinalnim utakmicama Bela Palanka je savladala ekipu Aleksinca 32-19, a Dubočica Žitorađu 28-21. U borbi za treće mesto Aleksinac je slavio protiv Žitorađe 31-27, a nakon toga je usledilo finale. U izuzetno uzbudljivoj utakmici koja je imala naglašen takmičarski naboj, Dubočica je savladala domaću ekipu 23-21 nakon preokreta u poslednjoj deonici meča i pehar sa memorijala je završio u Leskovcu. Turnir je lepo organizovan, drago nam je što smo mi uzeli prvo mesto. U finalu su igrale dve najbolje ekipe, ove ostale dve su ispod klase, ja bih tako rekao. Finale lepo za gledanje, mislim da je utakmica bila kvalitetna. I naravno ne bi bilo nezasluženo da je Bela Palanka dobila u ovom trenutku, možda mi smo bolji za tih dva gola. Rukomet je, zahvaljujući dobrim rezultatima, trenutno sport broj 1 u Beloj Palanci. Ima veliku podršku rukovodećih struktura, što se vidjelo i po ozbiljnosti organizacije memorijala Zoki i Sale, a bit će od velikog značaja za predstojeće izazove kluba. Evo još jedna potvrda da sport u Beloj Palanci živi, naročito dobra priprema za naš omladinski rukometni klub koji ove godine igra u većem rangu takmičenja. Nažalost smo drugi ovoga puta, ali jedna dobra utakmica, dobra atmosfera i mislim da će startati onako kako treba 23. septembra kada kreće prvenstvo. Ja sam lično zadovoljan u razgovoru sa trenerom i sa rukovodstvom kluba, sve to ide u dobrom pravcu, turnir kao i svake godine organizovan na visokom nivou. Na kraju prošle sezone Bela Palanka je napravila istorijski uspeh u sportu što se opštine tiče, ulaskom u B Super ligu, drugi rang takmičenja na državnom nivou. Tu se ne završavaju ambicije ljudi koji vode rukomet u ovom gradiću. U Super ligi ne žele da se zadrže kratko, pa su preko leta dodatno pojačali već respektabilan sastav, a najjače je odjeknuo dolazak novog trenera Vladimira Stanojevića, čuvenog Pikija koji se proslavio igrama u Niškom Železničaru i reprezentaciji naše zemlje. Očekivanja klubska su da Bela Palanka ostane jedan stabilan Super B ligaš ove godine. Međutim, ja kao sportista i kao trener uvijek imam najviše ciljeve, tako da i ovog puta ću raditi sve da svaku utakmicu dobijemo, pa dok li ćemo da stignemo na kraju, vidjet ćemo. Igrači su dobro prihvatili rad novog trenera i željno iščekuju start prvenstva. Trener Stanović je dosta uneo novine, dosta evropskog rukometa, slobodno mogu da kažem. Videli ste igra bez golmana, ulaskom igrača, kad imamo igrača manje ulaza golmana, brza rotacija, trčanje i trebalo nam malo da se naviknemo. Ušli smo to, brzo smo prihvatili. To mi sviđa kod momaka što su u trening stvarno pokazali da hoću, žele, slušaju. Treniramo fenomenalno, momci, stvarno zalaganje na vrhunskom nivou i nadam se da će rezultati doći tek kad krene sezona. Stanović je selektirao ekipu od poznatih igrača iz regiona koji sigurno neće biti impresionirani rangom takmičenja koje igraju, što može da raduje navijače Bele Palanke. Mislim da smo se tu dosta pojačali dovođenjem takvog jednog stručnjaka za trenera i sama ta ambicija opstanak u Super B ligi možda će otići malo na viši nivo, tako da borit ćemo se i za možda vrh tabela. Ljubitelji sporta u Beloj Palanci će moći da uživaju u sezoni, gledajući najbolje što srpski rukomet trenutno može da pruži i željno iščekuju početak novog prvenstva zakazan za 23. septembar.